Na sastanku sindikalnih organizacija Prijedorske regije najviše riječi bilo je o povećanju plata u narednom periodu. U Savezu sindikata Republike Srpske, koji je bio i organizator sastanka, ističu da se odmah mora ići u pregovore o povećanju najniže plate, pogotovo radnicima koji rade najjednostavnije poslove. Mi smo već juče na sastanku sa neodgovornim ljudima u Republici Srpskoj, dakle predsjednikom Dodikom, predsjednikom vlade, Radovanom Viškovićem, ministrom finansija, dogovorili aktivnosti koje će se dešavati već sredinom iduće sedmice, dakle da se zaključi opšti kolektivni ugovor kako bi došlo do povećanja plata u realnom sektoru svim radnicima, a prema kapacitetima i u svim sindikalnim organizacijama i više od onoga što se utvrdi kolektivnim ugovorom. Prije nekoliko dana potpisali smo sporazum o dinamici izjednačavanja platnih koeficijenata za pozicije visoke stručne spreme, kaže Dragan Gnjatić, predsjednik Sindikata obrazovanja, nauke i kulture Republike Srpske. On dodaje da sporazum mora biti implementiran od 1. januara i da nepravda učinjena prosvjetnim radnicima mora biti ispravljena u naredne dvije godine. Prosvjetni radnici su nezamjenjivi, nezamjenjiva karika u lancu celoživotnog obrazovanja i formiranja mladih ljudi i dobrih ljudi prije svega. Naša borba nikad ne prestaje i uvijek se trudimo da taj vid dostojanstva vratimo prije svega prosvjetnim radnicima i radnicima koji rade u ovim oblastima, a dio toga su i pristojne plate. U Savezu sindikata su kategorični da se plate moraju povećati u realnom i javnom sektoru, s obzirom da će uskoro početi kreiranje javnih budžeta za narednu godinu, u sindikatu kažu da u njih mora biti uključena i briga za radnike u lokalnim zajednicama i na republičkom nivou. Također smo govorili i o aktivnostima koje su vezane za počinjanje pregovora onih koji rade u javnim preduzećima, odnosno javnim institucijama, jer ideje planiranje budžeta za iduću godinu u Republici Srpskoj, ali i na nivou lokalnih zajednica i plate radnika i ono što su uslovi rada radnika moraju biti ugrađene u budžetsku projekciju kako lokalnih zajednica, tako i budžeta Republike Srpske. Sindikalne organizacije Prijedorske regije saglasne su u ocjeni da se plate moraju povećati, uz obrazloženje da je sve manje radne snage i sve manje mogućnosti da ih zadržimo ukoliko se ozbiljno ne povećaju plate. U Savezu sindikata Republike Srpske ističu da najniža plata mora da omogući da čovjek može da živi od svog rada.